Dobroveče, poštovani gledalci, počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu za 21. decembar. U večerašnjoj hronici puno gostiju, pričat ćemo o zagađenju vazduha i kakav vazduh udišu građani Pirota. Pričat ćemo i o drugim temama, danas obeležen Dan Tigra, bit će tu i drugih informacija, pričat ćemo o poljoprivredi, ali i o novom spotu brass benda Složna braća. Ostanite sa nama u narednih 40 minuta. Na početku hronike najvažnije vesti. Kvalitet vazduha diktiraju vremenske prilike i individualna ložišta. Obeležen dan kompanije Tigar AD. Salon knjige od 7. do 14. februara. Raspisan konkurs za kratku priču. Mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina. Popodne, razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav kasko osiguranje. Prema podacima Agencije za zaštitu životne sredine, Pirot je poslednjih dana bio među gradovima sa najzagađenijim vazduhom u Srbiji. Šta utiče na zagađenje vazduha i kakvo je stanje u odnosu na prethodne dane u narednim minutima? Nastupanjem povoljnijih vremenskih uslova, dakle povećanjem temperature vazduha, strujanjem vazduha, povoljnim vazdušnim pritiskom, dolazi do smanjenja zagađujućih materija, odnosno koncentracija suspendovanih čestica PM10 i PM2,5, tako da je od današnjeg dana stanje prihvatljivije. Kako je bilo stanje minulih dana i prema podacima Agencije za zaštitu životne sredine mogli smo da vidimo da je Pirot bio među onim gradovima u kojima je vazduh bio veoma zagađen? Proteklih nekoliko dana vazduh u Pirotu, prvenstveno zbog koncentracija suspendovanih čestica, je bio jako zagađen. Vrednosti ovih zagađujućih materija su se kretale i po nekoliko puta iznad granica, odnosno iznad propisanih i tolerantnih vrednosti. Da li je to bilo tako tokom celog dana ili postoje periodi dana kada je posebno zagađen vazduh? Šta pokazuju vaši parametri? Pre svega, parametri pokazuju da je najveća koncentracija zagađujućih materija u ranim jutarnjim kao i u večernjim časovima kada je niža temperatura vazduha, kada je loženje intenzivnije, dakle i kada je aktuelna i temperaturna inverzija, da je hladniji vazduh u kotlini dok je topliji vazduh u brdskim predelima. Tako da ove nepovoljne vremenske prilike uz pojačano i loženje dovode do toga da je vazduh bio zagađeniji nego obično. Tokom celog dana je bio slučaj da su ove vrednosti bile visoke, ali naročito u ranim jutarnjim i kasnim večernjim satima. Kakve su sada preporuke za građane kada je reč i mi možemo i ovako, da kažem, laički da osetimo da nešto nije u redu u vazduhu, pa kakve su preporuke za sve? Pa ovako, postoje kategorija stanovništva kojima se ne preporučuje izlazak kada je aktuelno pojačano zagađenje vazduha, to su hronični bolesnici, prvenstveno koji pate od respiratornih ili kardiovaskularnih hroničnih oboljenja. Dalje, ugrožena kategorija su i starije osobe, kao i deca i trudnice, tako da se njima ne preporučuje preterano, odnosno preporučuje se da izbjegavaju duži boravak na polju tokom perioda pojačanog zagađenja. Pored toga, i zdravim osobama se u ovom periodu ne preporučuje niti pojačana fizička aktivnost, niti
duži boravak na otvorenom. Ali svi moramo da funkcionišemo, da završavamo dnevne obaveze, pa da li je tu rešenje možda i one maske koje nas asociraju na epidemiju virusa korona, ali eto u ovom slučaju da li mogu da pomognu, posebno kod osjetljivijih grupa koje prosto moraju takođe da funkcionišu? Pa, obične hiruške maske nisu od velike pomoći, jer su ove čestice promera nekoliko mikrometara, znači dok partikularne maske koje ste imali prilike da vidite i za vreme korone mogu, znači, delimično da smanje koncentraciju čestica koju udišemo i koja prodire do naših donjih disajnih puteva. Ali najbolje izbjegavati ukoliko ne moramo da izlazi. Tako je, složio bi se. Kompanija Tigar AD obeležila je 88 godina rada i postojanja. Predstavljeni su rezultati rada tokom ove godine, a nagrađeni su i najbolji radnici. Po tradiciji, prijemom za najbolje radnike, menadžment preduzeća, predstavnike sindikata i lokalne samuprave, kompanija Tigar AD obeležila je svoj dan i 88. godišnicu postojanja i rada. Predstavljajući rezultate u prethodnoj godini, direktorka prodaje i marketinga Danijela Aleksov istakla je da su se u teškoj godini zbog inflacije, svetske ekonomske krize i rata u Ukrajini lavovski borili da sačuvaju kompaniju. Tigar AD je izvozno orijentisan sa čak 76% klijena iz inostranstva. Uz ogromnu podršku države uspeli su da sačuvaju kompaniju. Drugu polovinu godine, kada je tržište konačno malo izašlo iz grča, radili smo marljivo, posvećeno i vredno i podizali na noge naše kupce i izilazili u susret njihovim potrebama. Uspešno smo završili proizvodnju finske armije i dobili tender švedske armije. Uspeli smo da podignemo nivo prodaje na domaćem tržištu i tržištu Balkana na nivo prodaje iz 2022. godine i obezbedimo proizvodnju za prvi kvartal u novoj godini i time uposlimo naše radnike u novoj godini. Dana 11.12.2023. godine izvršen je upis akcija prema poveriocima u centralnom registru i sprovedena je konverzija, čime su se stekli svi uslovi za povezivanje radnog staža svim zaposlenima u Tigru AD na punu zaradu. Obezbeđena su redovna primanja za naše zaposlene, isplaćeni porezi i doprinosi. Goste je pozdravio generalni direktor Tigra AD Zoran Mančić. U ovoj godini u kojoj je bilo dosta turbulencije, dosta problema kako za ostvarivanje planirane proizvodnje, tako i zbog uticaja spoljnih faktora, rat u Ukrajini i nestabilnost cena na tržištu u gumarskoj industriji, omogućili smo da ipak završimo ovu godinu, da kažem, uspešno, da sve plate i dohotke i obaveze prema radnicima ispunimo redovno, a takođe i poreze i doprinose obaveze prema državi. Nadam se da će naredna godina biti znatno bolja. Član privremenog organa Miloš Colić istakao da je Tigar AD uz Ćilim, Krčkavalj, Peglanu Kobasicu sigurno brend Pirota i zato ima nesebičnu pomoć lokalne samouprave. Veoma sam srećan što se grad uključio, pre svega gradonačelnik, u rešavanju određenih problema i što se država uključila. 850 radno angažovanih ljudi za našu malu društvenu zajednicu, za naš grad, kakav je Pirot, znači mnogo, to je 850 porodica, a najviše mi je drago to što smo 11. decembra, ako se ne varam, dobili povezan staž svim radnicima Tigra, to je veoma značajno. Ono na što treba da se orijentišemo dalje, i to smo u svim strateškim dokumentima, ali pre svega u izjavama koje su vezane za planove razvoja grada, pre svega u privredi, govorili o tome kako je jedan od najvažnijih ciljeva da se nađe dobar strateški partner. Načelnica okruga Dragana Tončić istakla je da se u Tigru ne osjeća kao gost i da je po završetku fakulteta punih 17 godina radila u ovoj kompaniji. I ponosna sam na to što sam još 2008. godine zajedno sa direktorom Mančićem bila nosioc projekta Tigar 3, zgrade gde se sada nalazimo, kao i Bele Valjare koja i dan danas radi. Čestitam 88. rođendan svim zaposlenima, ali i gradu, s obzirom da je i podrška grada i svih zaposlenih bila neophodna da bi se ovaj rođendan i danas proslavio.
Radnik godine Tigar grupe Predrag Ćirić, tehničar za polimere u Tigar obući. Hteo bih da se zahvalim za ovako lep opis. Kao radnik sa jedno 9 godina iskustva, ovakvu nagradu nisam očekivao. Iz ove nagrade stoji veliki trud i rad. Bez kolega ne bih uspeo. Jedno veliko hvala njima na strpljenju. Pored Ćirića, nagrađeno je još 7 najboljih radnika iz svih Tigrovih entiteta. Predstavnici izborne liste Pirot protiv nasilja tvrde da je na lokalnim izborima u Pirotu bilo izborne krađe. U prilog tome navode podatak od ostavljenih 200 glasačkih listića manje, što je, kažu, navedeno i u zapisniku Gradske izborne komisije. Navode da su GIK-u podneli prigovor sa zahtevom za poništavanje izbora na svim biračkim mestima jer sumnjaju da je tih 200 listića bilo upotrebljeno za neregularnosti na izborima i, kako kažu, takozvani bugarski voz. Pozivaju se na zapisnik Gradske izborne komisije sa sednice od 14. decembra, koji je objavljen i na sajtu Republičke izborne komisije. Navode da je u zapisniku sa te sednice navedeno da je prilikom razvrstavanja materijala konstatovano da u jednom pakovanju nedostaje 200 listića i da je zbog toga komisija odlučila da na 10 biračkih mjesta smanji broj listića za po 20. Predstavnici liste Pirot protiv nasilja navode da postoje osnovi sumnje da je NN lice u periodu između štampanja listića i 14. decembra, kažu, najverovatnije uništilo, pokralo ili oduzelo listiće, čime je učinjeno krivično delo uništavanje dokumenata o glasanju. Time, kažu, ugroženi izborni proces. Predlažu Gradskoj izbornoj komisiji da razmotri prigovor u zakonskom roku i donese odluku o poništavanju i ponavljanju izbora u Pirotu. Prigovor su podneli sinoć. Građanima poručuju da neće dozvoliti da se ukrade ni jedan glas i da se kompletno prekraja izborna volja građana. Nadaju se da će pravilnim sredstvima doći do kompletnog rezultata i da neće eskalirati u drugom pravcu. Rok za odlučivanje po prigovoru je 72 sata, navodi Žarko Todorović iz koalicije Pirot protiv nasilja. Dodaju da je poenta i krivična prijava protiv NN lica osnovnom javnom tužilaštvu u Pirotu. Isplaćena je redovna novčana naknada nezaposlenima za novembar, navode iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Privremena novčana naknada nezaposlenima koji žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije biće isplaćena sutra, navodi se u saopštenju, a naknade se isplaćuju preko poštanske štedionice. Jesenja setva, uglavnom završena, ali vremenski uslovi nisu bili nešto najbolji. Nikako nisu ove godine vladali vremenski uslovi povoljni, bar što se tiče pripreme i setve pšenice i ozimih strna žita uopšte, jer imali smo prvo jako sušni period praćen visokim temperaturama koji je vladao sve i ceo oktobar mjesec. I onda kad su se i poljoprivrednici nadali da će glavni deo setve da obave u novembru, tad je pa krenula kiša i to obilna i onda nije ni to dobro da uđete mehanizacijom i iznesete zemlju na točkove traktora. Je tako? I onda je moralo da se čeka i glavni deo je urađen što se tiče jesenje setve u decembru mjesecu. Naravno, vi ste na vašem oglednom polju, je li tako isto? I mi smo na našem oglednom polju završili setvu ozimih crnih žita, ogleda, tek 12. decembra. Negde, bilo je nekih povoljnijih uslova nekog dana i oko 3. 4. decembra, a to je isto 2 mjeseca do optimalnog roka. Ajde da uzmemo i kraj oktobra, neki tolerantni rok isto do 5. novembra, 10. ali ovo je, kažem, decembar mjesec. Puno poljoprivrednika me je zvalo, pa i nekih koji, i još nekih koji seju veće površine sa strnim žitima, da li da seju uopšte ili da odustanu.
Mali broj je odustao, mada ja sam dao savjet da nastave, ukoliko im vremenske prilike dozvole, da obave setvu pšenice. Sad verovatno interesuje sve i gledalce i poljoprivrednike šta možemo očekivati od takvu kasnu setvu, jer to... Koliko će to uticati, jel tako? Koliko to uticati, jer kasna setva ne može se nadoknaditi dalje kroz agrotehniku. Pa znate kako, ja nisam tad preporučio da odustane od setve, jer ipak u nekim toplim zimama, kao što su i poslednje godine, vidite koliko je to toplo je vreme, vlada i gotovo zime bez snega, mada i to nisu dobre zime za ozima strana žita, ipak dođe do klijenja, a manje do nicanja i useva, ali ipak ta mlada biljčica razvija korenov sistem, stoji u fazi klijanca negde tamo gotovo do kraja februara i marta meseca, ona pšenica neće izaći na površinu, ali će mlada biljka proći kroz taj stadijum jerovizacije, kroz stadijum niskih temperatura, koje su neophodne da bi ipak pšenica i ostala strana žita ozima dale prinos. Pa, je važno da imamo i onih padavina što se tiče snega, da može to da koliko toliko i da, greje. Sneg je kao zaštita dodatna. Ispod snega dosta dobro se razvijaju ozima strana žita i uopšte ozimi usevi, jer on drži neku temperaturu 0, minus 2, tako i ako nema ledene kore, to je sasvim dobro za kao zaštita, ali i ovako vlažno zemljište nije prevažno, sada ima neku vlažnost i to je optimalno neki uslovi za klijenje i nicanje. Ukoliko je biološki minimum 5 stepeni za ozima strna žita, ipak biljka ne razvija toliko nadzemni deo, ali razvija korenov sistem. Mada tu ne može da se nadoknadi ako kao ovi usevi koji su, ima mali broj useva gde imamo da su u trećem listu ozimi ječmovi ili poneka pšenica, da mali deo površina, ali tu je već u treći list početak bokorenja, gde znači oni već spremni ulaze u zimu. Ne možemo da ove biljke nadoknade korenov sistem i sve ostalo i proći će ubrzano kroz određene faze. Ali oni pojedini su i pitali da li da seju jara pšenicu ili neka jara strna žita. Pitanje je i kakve će vremenske prilike da vladaju krajem februara i u martu mjesecu. Onda pa isto. Hladno nešto zadnjih godina, zaista i nemamo snega, pa koliko i sve to utiče? Da, pa nije dobro, kažem, jer ipak tu rezerva, često se dešava da iz zimskog perioda uđemo sa malo rezerve vlage u zemljištu. I evo posljednje dve godine nije u pitanju i količina padavina u toku vegetacije. Imamo preko 350 litara u toku vegetacije, pšenice i kukuruza, ali nepravilan raspored padavina. Jako nepravilan. To ne možemo da utičemo svakako. I to jeste. To jako utiče na prinos. Naročito ove godine je bio problem sa kukuruzom. S druge strane, evo to aktuelno je bilo i jesenje oranje. I to nije moglo da se uradi. A znamo da ako nešto traži blagovremenost, to je poljoprivreda. Ako nije isto uraditi jesenje oranje u novembru i decembru i kasnije orati u februaru mesecu, to spada u prolećno oranje. Ovo je ipak na neki način poljoprivrednici uspeli, još ima tu i tamo izlaze plugovima, ali da urade bar jesenje oranje kvalitetno. I ovo im sad vreme odgovara, blaga zaleđenost u jutarnjim časovima, nema blata pretjerano i onda ko nije uradio, treba pothitno da uradi to, jer tokom zime da se zemljište slegne, da se sabiju ti vazični džepovi i stisne, jer je mraz tokom zime najbolji orač i najbolje sprema zemljište. A tu su mnoge druge povoljne stvari koje se odvijaju u zemljištu, počev od previranja žetvenih ostataka, znači unos mineralnog i organskog đubriva, NPK ide sada na jesen za provoćnju usev i tako dalje. I uglavnom je to, kažem, poprilično, ali sve je to bilo sada u decembru mjesecu. Koliko su otprilike površine koje imaju naši poljoprivrednici? Pa naši poljoprivrednici nemaju velike površine u proseku, to je i prosek za Srbiju, oko 3,5 hektara je površina koju obrađuju, ali, kažem, ovdje je sada pojavljuju se mlađi ljudi, mlađi poljoprivrednici koji su se opredelili sa većom
površinom 30-50 hektara pa i više, sa jačom mehanizacijom, što je dobro na neki način. I vidjeti kako vreme jednostavno utiče na to da morate da mehanizujete proces proizvodnje što više, nemate radnu snagu, a s druge strane da uvećate površinu da biste ostvarili tu neku održivost u poljoprivredi, da bi moglo to da ide, da čovjek normalno živi. Sad je neko vremenski uslovi na nas utiču i mi smo svi nešto posebno. U svakom slučaju i živimo u nekom modernijom vremenu, tako da je to uglavnom. I da kažem i to da smo mi uspjeli nekako da nasejemo ogled ove godine tek 12. decembra sa ozimim strmim žitima. Isto to što sam rekao u prethodnom delu, ne možemo očekivati vrhunske prinose i tako dalje, ko zna koliko, ali ipak znači u nekom delu možemo očekivati solidne rezultate ako proleće bude, znači normalno da se ne odstupa od temperaturnih i ekstremni vremenski uslovi ne vladaju, onda možemo da očekujemo neke solidne prinose. Da li tu postoje neke određene sorte? Da, u svakom slučaju. Vidite, na nepovoljni uslovi, na mraz, najosjetljiviji su ozimi i ječmovi, a zatim, odnosno ozimi i ovas, pa ozimi i ječam, pa zatim ozima pšenica, pa na kraju tritikale, on je najotporniji i najtolerantniji na te rokove setve. S druge pak strane ima dve te sorte sada u tih 21 sortu koje su ozimo jare, fakultativne sorte, koje podnose kasne rokove setve, one zasejane u februaru, one mogu da daju rezultate, što ne važi za ove ozime pšenice i tako. Imamo veliki izbor sorata na svu stranu, na svu sreću, i veliki broj semenskih kuća. Mi u ogledu imamo 6 semenskih kuća, 6 predstavnika, odnosno 6 predstavnika, 7 u stvari proizvođača semena. Ako počelo od Delta Agra, Naš Novi Sad, onda Agromarket, Delta Agra, Agrosava, Agrokop i tako dalje. Hvala najlepše na ovom razgovoru i bit će prilike da pričamo i sa još nekim od kolega iz vaše službe. Da, u svakom slučaju, hvala i vama. A posle razgovora sa Srđanom Vidanovićem pričamo o jubilarnom 25. salonu knjige i grafike koji će biti održan u februaru u Pirotu, a na ovoj manifestaciji će biti dodeljene i nagrade autorima najboljih kratkih priča na tradicionalnom konkursu. Ovogodišnji konkurs raspisan je juče i traje do kraja januara. Jubilarni 25. salon knjige i grafike u Pirotu biće održan od 7. do 14. februara, najverovatnije u Hali Kej, navodi direktor Doma kulture Miško Ćirić. Uoči sajma tradicionalno je raspisan i konkurs za najbolju kratku priču Pirota. Kao i prethodnih godina, nagrade su prva, druga i treća nagrade su 20, 15 i 10.000 dinara. Postoje uslovi na koji način da se šalju priče, slaći se na mail kratkapriča.dkpirot@gmail.com. Članovi žirija za kratku priču će biti Vule Šurić i Dejan Stojiljković, zaista nam je zadovoljstvo. Rok za slanje priča je 31. januar. Stojiljković kaže da je salon knjige i grafike u Pirotu jedan od najboljih u zemlji i jedan od retkih koji traje četvrt veka bez pauze. Ističe i kvalitet konkursa za kratku priču. Konkurs koji je vremenom prerastao jedan od najprestižnijih konkursa u Srbiji pa i u regionu za kratku priču. U našoj književnosti dominira roman, ali ako pogledate, naši najveći književnici su pisali priče. I Bora Stanković, Stevan Sremac, Ivo Andrić, i Borislav Pekić. Tako da mi, ajde kažemo, ovdje u Pirotu održavamo tu vatru pripovedanja. Stojiljković i ove godine očekuje obaranje rekorda po broju prijavljenih priča koje se iz godine u godinu broje u stotinama. Među njima su uvek i priče na dijalektu. Konkurs prate i brojni izdavači što pruža nove mogućnosti učesnicima. Stvarno je mnogima to dosta pisaca, im je to bila odskočna daska da kasnije izdaju prvu knjigu ili da dođu do nekog većeg izdavača. Što je u suštini i
smisao organizovanja ovakvog konkursa, da afirmiše neafirmisane pisce ili oni koji nisu dovoljno afirmisani. Nagrađene i druge najbolje priče po oceni žirija biće i ove godine objavljene u zbirci Najbolja kratka priča Pirota, a povodom jubilarnog salona knjige biće objavljena još jedna zbirka. Objavit ćemo verovatno zbirku onih nagrađenih priča koje su do sad nagrađene. I naravno što se nas tiče, u principu gledamo da dovedemo što više dece na sajam, da dovedemo dečije pisce, a naravno da dovedemo i pisce za odrasle koji nisu možda bili kod nas ili koji su ovako poznati. Knjige, izdavači, pisci i prateći programi za odrasle i za najmlađe i na jubilarnom sajmu najavljuju organizatori. Gost televizije Pirot je frontmen benda Brass Band Složna braća Miloš Nedeljković. Nova pesma izašla je 12. decembra. Kako, na koji način su radili ovu pesmu upravo u narednim minutima od Miloša? Hvala najlepše na vremenu i evo da čujemo naziv pesme, veoma karakterističana, i uradili ste spot. Pre svega, dobar dan Vanja vama i vašim gledalcima i pozdrav svima. Pa, pesma, sam naziv nosi, prvo je bio čudan naziv za sve, pošto nisu znali o čemu se radi, u stvari Zdravo lepa jeste obrada Bele Ćao, samo što u ovog puta aranžman i verzija naša je skroz drugačija od onoga što su do sada ljudi imali prilike da čuju. Zaista je spot predivan, gde ste ga radili i ko je sve pomagao? Pa, spot smo radili, znači, Pirot, okolina Pirota, produkciju, režiju i scenario radio je Stefan Ćirić, Peron produkcija iz Pirota. Takođe, ja sam mu pomagao oko režije malo i scenarija. Lokacije gde smo radili spot, selo Mali Suvdol kod Pirota, hvala meštanima, ovom prilikom im se zahvaljujem. Takođe, mesnoj zajednici Poljska Ražana hvala na prostorijama koji su nam ustupili. I to je to. Kako su do sada ljudi reagovali kada su čuli, kada su videli spot? Kritike su uglavnom, što se kaže, dobre. Kad kažem uglavnom dobre, mislim na to, na priču spota, pošto ljudima baš i nije bilo jasno, nisu navikli na to da uvek trubači budu u nekom ovom izdanju, uvek je to, znači, dobra žurka, dobra atmosfera, dok kod ove pesme i sama priča koja nosi se kroz pesmu je skroz na drugačiji način. Ovo nije prva pesma, prvi spot koji ste uradili? Nije, uradili smo jedan cover, to je Kolo ljubavne igrarije, to je, znači, cover od violiniste Bobana Voza, poznatog nekadašnjeg, i to je bilo nešto pre, možda, znači, skoro godinu dana. I posle smo odlučili da uradimo nešto i studijski i snimimo nešto ozbiljnije, i to je upravo Zdravo lepo. Bliži nam se nova godina, praznici, da li nastupate negde? Nastupamo, kao i svake godine, u Bugarskoj smo u Sofiji, 31. i ove godine i 1. za reprizu. Šta očekuju sve Piroćanci, šta možemo da očekujemo, hoće li iduće godine biti neka nova pesma, novi spot? Iduće godine za sada još uvek nismo planirali ništa. Što se tiče planiranja, tu su festivali koje smo već posetili, Niš, Vili i Kumanovo Fest. Što se tiče takmičenja, preskočit ćemo i ovu godinu i onda, ako Bog da, tamo one naredne, 2025. poprobat ćemo se i u tim vodama. Što se kaže, a što se tiče nečeg novog, možda bude, ali tamo na jesen, i to bi bilo neko lepo svadborsko kolo, recimo, za sve ljubitelje trube. Hvala najlepše na ovom razgovoru i pratit ćemo i dalje vaš rad. Hvala puno vama na pozivu i prijatno. A sada u nastavku upravo slušamo i gledamo Zdravo lepa. Thank you.
Ja ponovo iz studija da vas pozdravim, da vam kažem hvala što ste nas pratili i danas. Ostanite uz program Regionalne televizije Pirot i vidimo se ponovo sutra u našem programu. Doviđenja.